I ove godine, kao i prethodnih nekoliko godina unazad, Pokrajinski sekretarijat za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost raspisalo je javni konkurs gdje imaju pravo učešća sve opštine, odnosno svi gradovi na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine za učešće u regresiranju troškova prevoza studenata u akademskoj 2020. odnosno 2021. godini. Na ovaj javni konkurs od strane Pokrajinskog sekretarijata i naša opština ove godine uzima učešće sa svojom prijavom, gdje je bitno reći da studenti koji svakodnevno putuju od svog mjesta stanovanja do mjesta studiranja, odnosno gdje se nalazi viša, odnosno visokoobrazovna ustanova, odnosno gdje studenti koji svakodnevno putuju, dokazat će svojom mjesečnom kartom koju će izvaditi od strane prevoznika sa kojim putuju. Pored mjesečne karte, bitno je istaći da studenti moraju imati naravno obavezno mjesto prebivališta na teritoriji opštine Šid, odnosno mjesto stanovanja je vrlo važno s obzirom na svakodnevno putovanje. Isto tako je bitno naglasiti da studenti ne mogu biti korisnici usluga kolektivnog smještaja, odnosno studentskih domova, da se školuju na budžetu Republike Srbije, da nisu obnavljali do sada ni jednu godinu studija, kao i da nisu korisnici bilo kakvih studentskih stipendija, odnosno kredita od strane Ministarstva prosvete, vlade AP Vojvodine, odnosno lokalnih samouprava. Prijavu za učešće na javnom pozivu za regresiranje troškova prevoza studenata svi zainteresovani studenti mogu da podignu u uslužnom centru koji se nalazi na adresi Cara Lazara broj 7. Uz prijavu će dobiti oštampanu izjavu u kojoj navode znači da pod krivičnom i materijalnom odgovornošću izjavljuju da nisu korisnici kolektivnog smještaja, kao i da nisu korisnici studentskih stipendija i kredita, očitanu ličnu kartu, kopiju kartice tekućeg računa, kao i uverenje sa fakulteta o upisu naredne godine studija, s tim što dokazuju da nisu do sada gubili nijednu godinu studija kopijom svog indeksa. Rok, odnosno javni poziv, je otvoren od 1. februara do 15. S obzirom da su 15. i 16. državni praznici, mi ćemo uzeti i prihvatiti prijave studenata i 17. odnosno prvi naredni radni dan.